Predstavnici kompanije Leoni danas su predstavili, pored dosadašnjeg rada i zapošljavanja, i planove za naredni period, prevashodno one koji se odnose na zapošljavanje većeg broja ljudi u narednom periodu. Fabrika u Kraljevu je unela život, napunila je kućne budžete, puni i gradski budžet, ali ima i dalje velike potrebe za zapošljavanjem. Ono što mogu da najavim jeste potreba da u narednom periodu, mesec do dva, uposlimo još 700 do 800 direktnih radnika, a već u prvom kvartalu naredne godine ukupno oko 1000 zaposlenih. Ljudi rade u timovima sa fantastičnom energijom, postoji sistem bonuseva i način na koji se, kao što ste vi pitali, šta se to nakon probnog rada dodatno daje zaposlenima, u pitanju su bonusevi za efikasnost i za kvalitet, a ono po čemu se naša kompanija definitivno prepoznaje spolja je da daje priliku bukvalno svima, jer nudi kompletan sistem obuke unutar svog školskog centra i neverovatne prilike za napredovanje, dalje usavršavanje i seriju obuka koje nudi unutar kompanije. Skupu su prisustvovali gradonačelnik Kraljeva dr. Predrag Terzić, predstavnici Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Kraljevo, kao i regionalne privredne komore Raškog i Moravičkog upravnog okruga, ali i predstavnici drugih relevantnih institucija. Cilj današnjih sastanka koje smo organizovali, naravno pre svega grad Kraljevo u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i ostalim institucijama, to jest partnerima na tržištu rada, jeste da se pruži maksimalna podrška kompaniji Leoni u smislu informisanja kandidata koji su zainteresovani za rad u samoj kompaniji. Od 2018. godine, od kada kompanija Leoni postoji u Kraljevu, sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje je informisano i upućeno preko 11.000 radnika. Trenutno, kao što ste imali informaciju, u fabrici radi preko 4.000 radnika i po našoj evidenciji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje nekih 60% se i zaposlilo. 4.300 kraljevačkih porodica svakog meseca prima redovnu platu u Leoniju. Njihov budžet je zato veći, ali pored njihovog kućnog budžeta veći je i budžet grada Kraljeva. Zato što kao budžet imamo sve više i više novca po osnovu naplaćenog poreza na zarade, mi možemo da gradimo nove kilometre asfaltnih puteva, nove kilometre kanalizacione i vodovodne mreže, da rekonstruišemo ulice, trgove. Zato naš grad iz dana u dan napreduje. Kompanija Leoni je globalni dobavljač proizvoda i rešenja za upravljanje energijom i podacima u automobilskom sektoru i drugim industrijama. Fabrika u Kraljevu ima više od 60.000 kvadratnih metara, od čega 45.000 kvadratnih metara predstavlja proizvodni deo. I kao takva je najveća Leonijeva fabrika u Srbiji.